Pozdrav svima, vijest uživo. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine upravo na završenoj sjednici suspendovala uvođenje COVID potvrda od 20. decembra. Dakle, nema više prisile vakcinacije. Uspjeli smo to oboriti. Evo, ovi zovu razni, prolazi ovako kako prolazi i ja sam na terenu, jednom sudskom postupku na uviđaju. Ali evo, dobio sam upravo sad informaciju. Potvrdilo se ono što smo imali prethodno informaciju da će biti danas to poništeno. Dakle, nema 20. decembra, nema COVID potvrda. Ostavili su oni kantonima, ako kao kantoni budu htjeli, ali sama činjenica da je vlada federacije oborila COVID potvrde. Neće se niko sud od premijera i ministara i nižih da uvode represije, diskriminaciju građana i da dovode u poziciju da zbog prava na slobodu kretanja i rada moramo biti prisiljeni na vakcinaciju. Ovo je jedna velika pobjeda, niko na svijetu ovo nije uspio napraviti. U Hrvatskoj hoće da uvedu obavezno vakcinisanje. Bosna i Hercegovina, najveća slobodna teritorija na planeti, oborila COVID potvrde. Sva kampanja, bitka, trpili ste nas ovih dana, morali smo biti žestoki, brutalni, grubi, svakodnevni, dosadni, raznim saopštenjima, krivičnim prijavama, apelacijom Ustavnom sudu, vakcinalizma, videozapisima, uslovno rečeno, prijetnjom vlasti federacije, krivičnim prijavama i zakonima, pozivanjem na Ustav Bosne i Hercegovine, zakone, izborili smo se za prava građana. Nema 20. decembra COVID potvrda, nema prijetnje zdravstvenim radnicima, javnoj upravi, svim ostalima. A ovo je upozorenje kantonima, usude li se da uvode COVID potvrde, da diskriminiraju građane? Neće im se dobro završiti, narod je spreman na otpor. Neće u Bosni i Hercegovini niko više nikoga prisiljavati ni na šta. Svi imamo prava koja su nadefinisana Ustavom i zakonima i ta prava moraju ostati svima neprikosnovena. Dakle, nema više stručnjaka samo iz medicine. Ko krši Ustav i prava građana na slobodu kretanja, rad, na pravo na mišljenje, na izražavanje, to je već sfera pravne struke i tu ćemo se za štoko boriti. Evo, sada smo pobijedili. Dakle, uspjeli smo. Fadil Novalić je potpisao kapitulaciju. Dobro je. Ovo mu je najbolja stvar koju ikada uradio u karijeri. Ja ga evo javno pozdravljam i da ostane pri ovome. Dakle, neko ko je ipak bio na udaru i mene, bossa, svi nas koji smo se suprotstavljali, ovaj put je predao se. I predaje u ovom slučaju čak i njegova pobjeda. Dakle, COVID potvrde su pale. Ako iko se još usudi na bilo kakav način ovo raditi, pa će on. Vadili za sad, živio politički, uspio je da, dakle, urazumi i ostale. Dobio sam informaciju da ćemo danas uraditi, ali nisam to mogao objaviti, nisam znao, mogu ga preglasati. Ali evo, dakle, pobjedili smo. Ovo je poruka cijelom svijetu. Zaustavite diskriminaciju građana. Niko nema nikoga prava prisiljavati na vakcinaciju u situaciji kada i vakcinisani po odluci Svjetske zdravstvene organizacije mogu prenijeti virus, zaraziti nekog i ubiti ga tim virusom. Dakle, mora se drugim sredstvima boriti protiv koronavirusa, sprečavati stradanja ljudi, obezbijediti lijekove, adekvatnu pomoć ljekarsku, a ne siliti nekoga da prima vakcine koje se pokazale neefikasne. Pogotovo da to radi i primjenjuju prema djeci, trudnicama i ostalo. Gledajte nas i dalje u svem ovome što radimo, borba se nastavlja, još uvijek nije, ovo je bitka, stvar dobijena, rat nismo još uvijek dobili, ali počinjemo ga dobijati. Sretno svima, zdravi živi bili, gdje god vas ima, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego u cijelom svijetu.